Naime, u srednjim školama Srbije počelo je naučno takmičenje lančana reakcija. Škole imaju vremena još 2 meseca da se prijave, tako da prijavljivanje u toku. Glasanje će biti u junu mesecu, o svemu tome detaljnije u nastavku, odnosno pred sam kraj jutarnjeg programa naše televizije. U gosti u Beogradski studiju stigle su nam Sanja Milosavljević ispred Chem Generationa i Vesna Milanović sa Hemijskog fakulteta u Beogradu. Obema, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Možda za početak, pre nego što krenemo u detalje koje se tiču samog takmičenja i prijave škola koje je aktualno sada, reći prosto par uvodnih rečenica kako bi oni koji nas sada prate stekli neki uvid zapravo o čemu se radi. Da, ovako, Chem Generation osnovan je 2011. na inicijativu kompanije BSF i konkretno to je jedan alat za profesore hemije i za sve učenike koji žele da nekako saznaju više o hemiji i da sa onog stanovišta da je hemija vrlo dosadna nauka, negde malo bude i zabavnija, što znači da hemija je cool, što je naš neki, da kažem, moto cele priče. Chem Generation 2011. svake godine uz podršku partnera, konkretno Centra za promociju nauke i Hemijskog fakulteta, Vesna je inače predstavnik ovde naše partnerske organizacije, i mi organizujemo svake godine po jedan poseban projekat. Kao što smo 2011. imali negde promociju tog portala, 2012. smo organizovali i igricu koja se zove Future City, gde smo negde uočili da mladi ljudi dosta vremena provode na internetu i samim tim dali im mogućnost da nešto konkretno rade po pitanju održivosti. Ove godine je na red došla još veća negde konkretizacija cijele priče u vezi hemije, a to je Chem Generation, lančana reakcija, gde mi sada konkretno dajemo priliku i nastavnicima i đacima da se pozabave i da svoju teoriju primene i na taj način negde pokažu kroz tu cijelu lančanu reakciju, odnosno mašinu lančane reakcije. Mi im dostavljamo pakete koji su naravno odobreni od strane Hemijskog fakulteta. Takođe, negde oni stižu iz Ludwigshafena, iz središta kompanije BSF, i oni mogu da zajedničkim radom, odnosno konkretno timskim radom, svojom kreativnošću, primenom onoga što su stekli na časovima hemije i sa svojim profesorima, da se takmiče, odnosno naprave najbolju lančanu reakciju, snime taj kratki video, uploaduju ga i na taj način uđu u izbor za najbolju školu konkretno u Srbiji. O tome ćemo tek, da, ali evo samo da vidimo kad je krenulo prijavljivanje, kad je to sve počelo ove godine? Pa to je počelo prošle nedelje. Takmičenje je vrlo sveže. Ovo je konkretno prvo naše zvanično gostovanje povodom ove priče. To znači da vremena ima još. Jeste. E sad, šta to zapravo za škole znači? Kako mogu da se prijave? Škole se mogu prijaviti putem našeg sajta chemgeneration.com, odnosno maila srbija@chemgeneration.com ili preko naše Facebook strane. Mi smo skroz otvoreni za komunikaciju. Ono što mogu da kažem za sada jeste da feedback od profesora i sva ta povratna informacija je vrlo dobra. Oni vrlo entuzijastično pristupaju cijeloj te priči i negde mi verujemo da će to sve biti još i masovnije i da će škola... Koliko vremena još ima za prijavu škola? Pa škole se mogu prijaviti u narednom periodu od recimo mesec i po dana i one su, svaka škola je dobrodošla. Mi za sad imamo broj škola koje je već negde video prostor da se takmiči i da bude među prvima u dobijanju te magične kutije za lančanu reakciju, ali naravno škole su prosto tu... Broj nije ograničen. Broj nije ograničen, da. Mi za sad imamo oko 20 škola u celoj Srbiji, što je veoma veliki i broj i dobar uspeh same akcije, tako da, mislim, lepo smo počeli. A koja je uloga Hemijskog fakulteta u čitavoj ideji? Hemijski fakultet se vrlo rado odazvao da bude partner u ovom projektu iz razloga što mislimo da je promocija nauke, konkretno hemije, jako bitna, jer među učenicima u osnovnim i srednjim školama vlada mišljenje kako je hemija teška i neshvatljiva nauka. Mi želimo da dokažemo suprotno da je hemija cool i upravo to je i moto ovog projekta.
Takođe, Hemijski fakultet je učestvovao u pripremanju priručnika koji će koristiti kako učenici, tako i nastavnici pri formiranju lančane reakcije, gde se nalaze ogledi koji mogu biti primenjeni pri sastavljanju mašine. Takođe, učenici ne moraju samo koristiti, znači, to što je navedeno u priručniku sve iz svakodnevnog života što ih okružuje, a misle da im može biti korisno, mogu primeniti u sastavljanju mašine. I od kada je pokrenut sajt Chem Generation i u protekle dve godine kada je Hemijski fakultet učestvovao u različitim manifestacijama popularizacije nauke, primećen je porast broja studenta koji upisuju Hemijski fakultet, na što smo mi izuzetno ponosni. Da, iako je evo, i dalje promocija u toku, ono što je zanimljivo čuti jeste da ima interesovanje za ovo takmičenje. Da, definitivno. Inače, u prethodnih dve godine tačno se vidi prosto, kad radite neki projekat, tačno vidite njegovu funkcionalnost, odnosno ljudi se javljaju. Uglavnom, Vesna, nama su uvek fascinantni podaci gde, to su vrlo merljivi podaci gde i mladi su sve više zainteresovani za hemiju. Osim toga, mi smo i na Festivalu nauke i Centar za promociju nauke prosto naš partner koji je, osim Hemijskog fakulteta, veoma bitan u celoj priči, zato što kroz njih mi, cela ova priča dobija jednu onako celovitost i veoma funkcionalnu. A kad smo kod toga, kako se sve završava? Da, pa krajem juna će biti organizovano i žiriranje samih radova. Žiri je sastavljen, odnosno tu su članovi svih naših partnerskih organizacija i oni će odlučiti koja je najbolja lančana reakcija. Mi smo pripremili neke simbolične nagrade za školu, odnosno nešto što će biti vrlo zanimljivo samim učenicima i profesorima, kao i za samu školu. Naravno, proglašenje pobednika će biti u školi koja bude pobedila. Mi se nadamo da će prosto to biti negde i rasprostranjeno u cijeloj Srbiji, tako da, eto, verujemo da ćemo možda nagradu baš dodeliti van Beograda ili negde u Kragujevcu, Nišu, gde god. I evo, prema nekom možda vašem utisku, koliko je hemija kroz ovakve aktivnosti dobila na popularnosti u Srbiji? Pa sigurno da je dobija na popularnosti, jer hemija je svuda oko nas i ako to približimo učenicima koji su i ciljna grupa ovog našeg projekta, sigurno da će promeniti mišljenje o hemiji kao nauci i vidjeti da je nauka nešto što ima praktičnu primjenu, a ne samo skup nekih činjenica ili teorija, tako da verujemo da će ovaj projekat doneti popularizaciji nauke. I da ga još malo dočaramo, kad kažemo da škole učestvuju, odnosno se takmičenje održava u srednjim školama Srbije, da li to znači da profesori učestvuju zajedno sa učenicima, to neki timski rad ili ko se zapravo to prijavlja? Da, uglavnom ceo proces se odvija pod nadzorom profesora i to je onaj deo gde mi negde uključujemo ceo tim. Naravno, oni su sve prepušteno njihovoj kreativnosti, naravno i njihovoj edukaciji o samoj hemiji, tako da to je jedan proizvod timskog rada. Još ima vremena, je li tako, da naglasimo, eto, to za sam kraj razgovora, da prijave nisu završene, da su one još uvijek u toku, te da tako može, mogu još škole učestvovati u projektu, je li tako? Jeste, naravno, da. Da uputimo na sajt još jednom? Da, srbija@chemgeneration.com, to je mail, a sajt je www.chemgeneration.com. Hvala vam što ste izdvojili vreme i što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala vam. Bila je to Sanja Milosavljević ispred Chem Generationa i Vesna Milanović sa Hemijskog fakulteta na temu naučnog takmičenja za srednjoškolce u Srbiji, lančana reakcija.